Medina, grad Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tajjiba, ugodna, ima mnoštvo znamenitosti zato što je u njoj živio posljednje svoje godine života Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pored njegove džamije i kabura i bekije u Medini imamo brdo Uhud. Posebno kada god spomenemo i sjetimo se brda Uhud, sjetimo se da je poslanik alejhi selam rekao da je to brdo koje volimo i koje nas voli. I treće godine po hidži, pored brda Uhud se i desila bitka na Uhudu, gdje muslimani iz te bitke izvlače veliku pouku, a u podnožju toga brda se nalaze mezarja ili mezarije šehida na čelu sa Hamzom, amidžom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada god dolazimo u Medinu, posjetimo i Mesdžidul Kibletein, džamiju sa dvije kible u kojoj se za vrijeme jednog namaza u toku, dakle dok se obavljao namaz prema Kudsu, prema Jerusalemu, desila promjena da su muslimani okrenuli se prema Meki kada su saznali da je došlo do promjene kible i to je jedinstven primjer da je jedan namaz klanjan prema dvije kible. Mesdžid Kuba ili džamija Kuba je mjesto za koje poslanik alejhi selam kaže, s obzirom da je on kada je činio hidžru boravio u Kubau, rekao je da onaj ko se okupa, ko se očisti kod svoje kuće i klanja i dođe u džamiju Kuba i klanja 2 rekata ili klanja namaz, imaće nagradu umre. Presretni smo da su musafiri iz Bosne i Hercegovine danas bili u prilici da posjete sva ova znamenja Medine i da uzmu pouku koja će im ostati u trajnom sjećanju do kraja njihovih života.